Na danima Vojvodine u Temišvaru, pored desetak opština i turističkih organizacija, predstavila se i turističke organizacije Vršac. O turističkoj ponudi Vršca bilo je govora na preskonferenciji gde je istaknuto da je grad Vršac značajna turistička destinacija u koju dolazi sve više turista i svake godine sve više njih iz Rumunije. Vršac je prepoznat i u strateškim dokumentima Republike Srbije. Strategija razvoja turizma Republike Srbije prepoznala Vršac sa okolinom kao jednu od ključnih destinacija na teritoriji Republike Srbije. Od ukupno 18, 4 su na teritoriji Vojvodine, jedna od njih je i Vršac sa Deliblatskom peščarom, Vršačkim zaleđem, dakle Gudurica, vinski deo Vršca, Vršački breg, sve što Vršac tamo ima, to je ipak jedan barokni, šarmantan grad sa jednim od prvih karnevala u Evropi koji na tom svom kulturološkom, civilizacijskom kapacitetu i crpi danas svoj šarm. On posjeduje, kao što ste rekli, infrastrukturu i manifestacije i sve ono što je neophodno da turizam perfektno funkcioniše. Zato je ključan po meni u ovom trenutku za Vršac ljudski faktor i dobra promocija, dobro prepoznate fokus grupe, pre svega u Beogradu, ostatku Srbije, ali i u regionu i dejstvo ka tim fokus grupama kako bi oni došli u Vršac i ostali tu nekih prihoda što jeste suština turizma. Turistička organizacija Vojvodine se trudi da jednako predstavi svaki region u pokrajini, jer je turizam važna privredna grana, a Vojvodina ima šta da ponudi, rekla je direktorka turističke organizacije Vojvodine Nataša Pavlović. Mi se trudimo da zaista na najbolji način predstavimo svaki region pojedinačno i svaki region posebno, ali isto tako pravimo i zajedničke pakete ponuda. To ne važi samo za naše regione, kada pričamo o Vojvodini, ne važi samo za regione u Vojvodini. To važi i na globalnom nivou. Znači, da bismo mi bili što uspešniji, mi se moramo povezivati i svakako moramo svi zajedno sarađivati. Bilo to javni sektor, to je upravo i cilj ove strategije koja je donešena, da se napravi javno-privatna partnerstva, odnosno destinacijski menadžment organizacije koja će pospešiti turizam. U okviru manifestacije na glavnom trgu Temišvara ispred restorana Lloyd, Vršac je predstavio svoju bogatu ponudu, što je izazvalo interesovanje stanovnika ovog grada, koji sve češće kao destinaciju za putovanje vide Vršac. Za Vršac je izuzetno značajno, s obzirom da smo mi njima, da kažem, prva neka stanica na koju oni naiđu. Već dugi niz godina Vršac izuzetno dobro sarađuje sa i županijom Timiš, sa Temišvarom, sa Aradom, Rešicom i Lugožem. I naša želja je da uspostavimo što bolju, intenzivniju saradnju. Kako bi se to naravno i desilo, oni moraju malo i da upoznaju naš grad, moraju da vide šta i da osete šta mi to nudimo, kako izgleda to, s čime bismo se predstavili, tako da i zajedničkom inicijativom sa turističkom organizacijom Vojvodine, evo ovaj drugi put predstavljamo se u Temišvaru. U dane berbe grožđa u Vršac dođe preko 20.000 turista, kaže Tatjana Palkovač, i zato je zadatak turističke organizacije da im ponudi što bolje sadržaje. Ono što je najinteresantnije njima kada je Vršac u pitanju, pored manifestacije, jeste i obilazak grada, naravno Vršačke planine i naravno naša gastronomija. U poslednje vreme veoma značajno i dolazak u vinarije, put vina je, da kažem, jedan program koji ne zaobilaze više ni Rumuni, prosto vole da dođu kod nas. Mi smo im dobri domaćini i trudit ćemo se da iz godinu u godinu budemo bolji i da broj turista iz Rumunije bude veći. Na danima Vojvodine u Temišvaru predstavili su se naši vinari i proizvođači rakije iz ove regije, koji počinju da se pozicioniraju i svoje kupce sve češće pronalaze u susednoj Rumuniji, kažu u turističkoj organizaciji Vršac.